بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فعلى الله صلوات السلام على الله وبسلانيك ملنيك محمد عليه الصلاة والسلام نقو وشاسنو بورد سبلمنت أصحابه sve koji slijede od dobro do sunnjega dana. Cijeni gledatelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. U ovoj emisiji družit ćemo se, ako Bog da, sa surom El-Keuthar, najkraćom surom u Kur'anu Kerimu, koja ima najmanji broj harfova, samo 10 riječi i samo 3 ajeta, i koju, vjerujem, svi muslimani znaju na pamet, svi oni koji obavljaju namaz, sigurno su je upamtili, jer je kratka i lahka za učenje, a povrh svega ima i velike i lijepe poruke. Međutim, mi u našoj svakodnevnici suru, pogotovo u kratku suru i ove kratke sure, učimo često rutinski, jer je to svakodnevnica, više puta i ponavljamo. I ne obraćamo pažnju na značenja i poruke sure, često ne znamo ni prijevod same sure. Hajde da evo u ovoj emisiji pokušamo ovu kratku suru pročitati i saslušati kao da je prvi put čitamo. Zamislite da prvi put se susrećete sa ovom surom i da se upoznajete s njenim značenjima. Znate da je od Allaha Đelešanu došla preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da nam nosi lijepe poruke, tim prije što ih svaki dan učimo, pa da saslušamo šta ona to u stvari nam poruči. Prijevod značenja ove sure glasi Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tajnaka al-kauthar. Mi smo ti uistinu mnogo dobro dali. Fasalli li rabbike wanhar. I zato svome gospodaru se moli i kurban kolji. Inna shani'aka huwal abtar. Onaj koji tebe mrzi, sigurno on će bez spomena ostati. Kratka sura, kratki ajeti, međutim poruke su velike i upravo ćemo se s njima, ako Bog da, u ovoj emisiji i družiti. Prije svega, šta je Keuthar? Prevedeno je kao mnogo dobro. Međutim, pitanje riječi Keuthar ili značenja riječi Keuthar je puno šire, to jest puno detaljnije i preciznije pojašnjeno, mada je mnogo dobro ono najšire značenje koje ono u sebi nosi. I o tome ćemo, ako Bog da, na kraju prvog ajeta, gdje ćemo vidjeti u stvari šta je Keuthar i zašto se baš sura tako zove. Sura je kod jednog dijela mufesira učenjaka mekanska, kod jednog medinska. To jest različite se učenjaci po tom pitanju da li je mekanska ili medinska zbog hadisa koji dolazi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a izrečen je u Medini gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem se spominje da je u džamiji kao zadrijemao, kratko zaspao, onda otvorio oči, nasmiješio se i rekao upravo mi je objavljena sura, Bismillahirrahmanirrahim, inna a'tajnaka al-kauthar, i proučio je. Pa je upitao ashabe, znate li šta je Keuthar? A oni su rekli, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Pa im je rekao, Keuthar je rijeka u džennetu koju mi je obećao moj gospodar. I o tome ćemo, ako Bog da, detaljnije na kraju prvog ajeta. Uglavnom, ima učenjaka koji smatraju da je ona mekanska zbog samog konteksta i poruke i značenja, jer govori o mrziteljima poslanika, ali i salatu wasalam. Kako god bilo, njene su poruke definitivno velike. Allah subhanahu wa ta'ala počinje ovu suru riječu inna. Mi smo ti u istinu. O tome smo već govorili da kad gospodar svjetova kaže mi, to se odnosi samo na njega jednog i jedinog. A riječ je došla u množini zato što onaj ko je velik, veličanstven, uzvišen, zaslužuje da se o njemu tako govori, da se na taj način oslovljava jer je uzvišen i velik. Ne zato što ima više osoba na koje se to odnosi, da meleka ili ne daj Bože da kažemo božanstava. Ne misli se na to, misli se na jednog jedinog gospodara, ali se govori u ovoj formi zato što je gospodar uzvišen i zaslužuje da se o njemu tako izrazi. Rekli smo da je to stil arapskog jezika i da je to u arapskom jeziku sasvim prirodno i čak u svakodnevnom govoru ljudi nekad kažu, pogotovo oni ugledni, izraze se na taj način o sebi, kaže mi smo bili, mi smo otišli, rekli i tako dalje. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala ovdje govori o svojoj veličini i uzvišenosti. Inna, mi smo ti uistinu, zaista. A pa inake, dali tebi, kome je tebi? Tebi, Boži poslaniće. Allah subhanahu wa ta'ala se obraća ovdje svome poslaniku i
ukazuje mu čast i počasti time što mu se direktno obraća i spominje ga u ovoj suri i kaže da mu je dao dar. I onda se spominje dar na kraju, El Kauthar. Kauthar u arapskom jeziku u stvari označava mnogo dobro, kako je to i prevedeno, veliko i mnogo neiscrpno dobro. Tako da u ovom prvom ajetu imamo iskazanu veličinu, posebno poštovanje onome darivaocu, Allahu subhanahu wa ta'ala, onome koji je primio dar, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, isto tako ukazana veličina, na veličinu i vrijednost dara koji je Muhammed alejhi salatu ve selam dobio. Kada nam neko pokloni makar olovku ili nešto što možda nije posebno vrijedno, ako je ugledna ličnost i neki velikan, taj nam je poklon posebno dar. Imate ljude koji su dobili olovku od nekog, ne znam, uglednika, predsjednika, ne znam, nekog ko voli onaj fudbal, fudbalera i tako dalje, nije bitno, nekakav dar koji je možda čak i bezvrijedan, ali je uspomena i velik zato što je došao od velikog čovjeka koga neko voli i cijeni. E sad zamislite kad dođe dar od gospodara svjetova i nije bezvrijedan i simboličan, nego veliko i ogromno dobro, kolika je to počast za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tim prije što taj poklon koji je dobio od Allaha dželešanu, niko prije njega nije dobio, niti će ga dobiti. Allah subhanahu wa ta'ala iskazuje velike počasti svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovim poklonom. E da vidimo sad šta je taj poklon. Šta je El Kauthar? El Kauthar, vidjeli smo kroz hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da je to rijeka koju mu je Allah dželešanu obećao u džennetu, pa je opisao da su njene obale u stvari od bisera i dao je neki opis poslanik sallallahu alejhi ve sellem te rijeke. Međutim, ono što je također interesantno jeste da se ta rijeka ulijeva u poslanikov haud na sudnjem danu. Haud s kojeg će piti svi sljedbenici Muhammeda alejhi salatu ve selam, cijeli njegov umet. Šta je haud? Kod nas je haud preveden kao vrelo. Međutim, pravo značenje riječi haud u stvari bi bilo jezero, jer je to voda koja se skuplja iz rijeke Kauthar, koja dolazi iz dženneta, i skuplja se na mjestu mahšaru, na sudnjem danu gdje će se ljudi okupiti. Ulijeva se u taj, da kažemo, veliki bazen, u to veliko jezero, odakle će ljudi piti, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za taj svoj haud koji mu je dat na sudnjem danu, jezero veliko, da onaj ko se s njega napije više nikad neće ožednjeti. Međutim, u nastavku hadisa se spominje da će neki ljudi biti otjerani sa hauda i neće piti tu vodu koja dolazi iz dženneta, iz rijeke Kauthar. Pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem kažati gospodaru, pa to je, oni su moj umet, to su ljudi iz mog umeta, a gospodar će mu odgovoriti, ti ne znaš šta su oni radili poslije tebe. To jest kakve su promjene u svome životu napravili, kako su izmijenili svoje postupke i svoju vjeru. Tako da je ovaj Kauthar, između ostalog, nas podsjeća da je to vrelo, to jest voda iz rijeke Kauthar se ulijeva u jezero, kod nas kažemo, prevodi se kao vrelo, ali to je jedno jezero veliko na sudnjem danu, poslaniku koje će biti dato, iz kojeg će biti svi njegovi sljedbenici, ko se u tom danu velike žeđi i vrućine, ko se s njega napije, više nikad neće ožednjeti. Rijeka danas na Dunjaluku predstavlja uvijek jedan moment uživanja, relaksacije, odmora, pa se koristi i kao jedno od velikih blagodati i zadovoljstava i uživanja koje će imati i uživati stanovnici dženeta, i uvijek se spominju vrtovi ispod koje rijeke teku. Međutim, na Dunjaluku rijeku ne možete imati, možete doći na rijeku, čak i ako se nalazi na vašoj zemlji, ona nije vaša, to je državna imovina uglavnom, jel? I možete je dobiti samo putem koncesije na određeno vrijeme. Allah subhanahu wa ta'ala svojem poslaniku daje rijeku u džernetu koju nikada nikome nije dao niti će dati. To je njegova odlika i to je sigurno veliki dar i veliko dobro. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tome puno obradovao i nasmiješio nakon što je mu je pojašnjeno šta je u stvari Kauthar u suri El Kauthar. Svakako da je to veliki, veliki dar, ahiretski dar. Mi se možemo pitati ima li nekih darova kojima se mi radujemo, ahiretskih, džennetskih darova kojima se radujemo više nego dunjalučkim. Mi kad dobijemo na ovom svijetu nešto i itekako se obradujemo, da li je to nešto materijalno ili nematerijalno u vidu zdravlja, sreće, radosti, lijepih porodičnih odnosa i tako dalje, prijatelja, i radujemo se tome. Međutim, blagodati ahireta i džennetskih blagodati su neizmjerivo veće, neuporedivo veće
i trebali bi im se više radovati. Gospodar svjetova kaže, al malu al banune zinetul hayati dunja, sinovi, djeca, potomstvo i imetak su ukras života na ovom svijetu. Ali dobra djela koja ostaju, koja traju, su za tebe bolja i u njih se može polagati veća nada. Možeš se nadati dobro da Allah dželešanu za dobra djela koja si učinio. A ukrasi ovog svijeta od imetka i djece, to je prolazno. Poslanik sa selem se tome i tekako obradovao. Da li se mi radujemo nečemu što nam je Allah dželešanu obećao na ahiretu i koliko se radujemo? Evo jedan samo kratak primjer. Poslanik sa selem u hadisu kaže, onaj ko ostavi raspravu, pa makar bio i u pravu, Allah mu obećava, garantuje kuću na periferiji dženneta. Onaj ko ostavi laž, pa makar i u šali, ne laže ni kad se šali, Allah mu garantira kuću u sredini dženneta. I onaj ko bude imao lijepo ponašanje, lijep ahlak, garantovana mu je kuća u vrhu dženneta. Pogledajte, evo samo recimo ovaj prvi dio rasprava, pa makar bio u pravu. Rasprava je znači onaj moment kad ljudi već povise tonove, kad pođu prelaziti granice, kad se pođu ljutiti. To više nije dijalog, nije razgovor, nije konstruktivna rasprava, nego ta rasprava prelazi ono što je zabranjeno. Tad čovjek treba da se povuče, pa makar bio i pravo. Koliko smo mi u stanju, recimo, da to uradimo? I kad to uradimo, da li se nadamo i radujemo nagradi kod Allaha dželešanu da nam je zagarantovana kuća na periferiji dženeta? Poslanik sa selem se ovom daru da lađa šanu Keutheru, rijeci i svome haudu, dženecku rijeci, haudu, jezeru na sudnjem danu s kojeg će vjernici piti itekako obradovo. Međutim, ima ovdje još jedan moment. A to je, ako pogledamo, ko će poslije poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kome je Allah dželešanu oprostio sve grijehe i koji će biti prvi od onih koji će ući u džennet, ko će imati koristi najviše od te rijeke i od te vode u poslanikovom sallam jezeru na sudnjem danu, njegovom haudu? Najviše će koristi imati i ona će najviše koristi njegovom umetu, vjernicima, muslimanima, njegovim sljedbenicima, kojima će Allah dželešanu utoliti žeć tom vodom koju je podario svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I tu je njegova radost, ali i salatu vasalam. Radovao je se svemu onome što je olakšanje i dobro za njegov umet. I gospodar svjetova koji to zna, daje mu upravo tu najveću radost. Radost da olakša svome umetu, da im učini dobro, da im da ono što im u tom momentu treba. Na sudnjem danu će svi ljudi biti žedni, jer će sunce se nisko spustiti i onaj ko se tad iz poslanikovog hauda napije, on više nikada neće ožednjeti. Radost poslanika sa selem je u stvari bila, je u radosti njegovog umeta i lahkoći i dobru i blagodatima koje dobiva njegov umet, ali i salatu wasalam. Međutim, oni koji ga ne budu slijedili, koji ne budu po njegovom sunnetu postupali, koji budu napustili ono što je on preporučio i naredio i ono što je zabranio radili, okrenuli njegovu vjeru i izmijenili, njima će biti zabranjen pristup na tom danu, na tom njegovom vrelu, ali i salatu wasalam. To je u ovom značenju, u kontekstu da je Keuthar rijeka džennetska koju će poslanik sa selem dobiti, koja se ulijeva u njegovo jezero Haud na sudnjemu danu. Međutim, riječ Keuthar, etimološki značenje te riječi jeste mnogo dobro. Ako je, razumijemo kao vlastito ime, ona je rijeka, ali ako pogledamo u značenje same riječi, to je mnogo dobro. I dosta mufesira smatra da u stvari je pojam uopćen da podrazumijeva i tu rijeku u džennetu koju će poslanik sa seleme dobiti, ali isto tako da podrazumijeva i svako drugo dobro koje je poslanik alejhi salatu vesselam dobio od upute poslanstva, jel, knjige Kur'ana, svoga ummeta, sljedbenika, svega onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala čime je počastio svoga poslanika, šefaata i tako dalje. Tako da ono ulazi, znači ova riječ Keuthar, kako je Rahmetullah Ali Korkuti preveo, mnogo dobro, u stvari to je njeno značenje koje podrazumijeva i ovu rijeku u džennetu. To je prvi kratki ajet koji nam govori o značenju, to jest o velikom daru koji je poslanik sa selem dobio od svoga gospodara, a to je Keuthar, mnogo dobro koje podrazumijeva rijeku u džennetu. Poslije toga, kad vam neko da dar, da poklon, naravno da je lijepo da se zahvalite. I onda gospodar svjetova poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte,
nakon prvog ajeta kaže fasalli li rabbike wanhar. Ne kaže zahvali se, budi zahvalan svome gospodaru, nego mu kaže fasalli, klanjaj, obavljaj namaz. Moli se svome gospodaru. Wanhar i kolj kurban. Što nam jasno ukazuje da je u stvari najljepša zahvalnost obavljati namaz. I to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upravo i radio. Kroz namaz se zahvaljivao Allahu Dželešanu i klanjao je noćni namaz do te mjere da su mu pete i stopala znala popucati. Pa mu je Ajša radijallahu ta'ala anha rekla, Boži poslaniće, pa zar ti Allah nije oprostio sve grijehe? Zašto ima potrebe da toliko klanjaš i toliko na filu namaz činiš pored redovnih namaza? Pa joj poslanik sallallahu odgovara, a zar da ne budem zahvalan Allahov rob? Zar da ne budem zahvalni Allahov rob? Jer je zahvalnost u namazu. Namaz je najveća zahvalnost koju možemo iskazati svome gospodaru, mada zahvalnost dolazi iz srca. Prvo je ona u srcu, kada smo svjesni blagodati koju nam gospodar ukaže, osjetimo zahvalnost u srcu, potom iskažemo jezikom i kažemo alhamdulillah, a onda se ona pretoči u naša djela, kroz naš namaz, kroz naše dobro i dobro drugim ljudima. Namaz je prije svega dobro za nas, a onda činimo dobro i drugim ljudima kao što je i nama učinjeno dobro, pa se kaže vanhar i koli kurban. Kao što je u cijelom Kur'anu namaz u većini slučajeva povezan sa zekatom, koji znači udjeljivanje, davanje, pomaganje drugima, tako je ovdje došao nahar, kurban, koji se opet udjeljuje drugima i dijeli se, pomažu se oni koji su siromašni, hrane se oni koji su gladni. Pa je došao vid zahvalnosti kroz namaz, prije svega, a potom i kroz udjeljivanje drugima, kao što je nama dato da i mi drugima udjelimo. Ovdje imamo jedan interesantan moment, a to je jedna kratka rječica ili harf, slovo li. Fasalli li rabbike. Klanjaj, obavljaj namaz li rabbike. Za svoga gospodara, radi zadovoljstva svoga gospodara, svome gospodaru. U ovom kratkom harfu ili rječici je velika pouka ibret, a o tome ćemo ako Bog da u nastavku emisije nakon kratke pauze. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala rasulina Muhammedinu alihi wa sahbihi ajma'in. U drugom dijelu emisije govorimo o drugom ajetu u suri Al-Kauthar. Fasalli li rabbike wanhar. I ti klanjaj, moli se svome gospodaru i kurban kolji. Rekli smo da je obavljanje namaza jedan od najvećih vidova zahvalnosti, iskazivanja zahvalnosti gospodaru svjetova. I kao što je on nama ukazao dobro i mi trebamo dobro ukazati drugim ljudima, pa udjeljivati, kurban klati i meso dijeliti, gladne hraniti. Međutim, obavljanje molitve i klanje kurbana, žrtve i prinošenje žrtve činili su i mekanski mušrici. Oni su to radili, međutim, oni to nisu radili Allahu subhanahu wa ta'ala, nego su radili svojim kipovima. Klanjali su im se i žrtvovali im kurbane i dijelili i hvalisali se s tim kurbanima, pogotovo deve koje su bile najdragocjenije imetak kod predislamskih Arapa. Deve su bile najdragocjenije, najskuplje i prinijeti nju kao žrtvu je bilo nešto veliko. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje poslaniku svome, a i nama svima kaže, obavljaj namaz i kurban kolji li rabbik. Li rabbik. Svome gospodaru. Radi zadovoljstva svoga gospodara. Ovo li rabbik jeste u stvari za svoga gospodara kako bi tvoj gospodar tobom bio zadovoljan. Samo radi njega, ni radi koga drugog. Samo se njemu klanjaj i samo njemu kurban kolji. Samo da bi stekao njegovo zadovoljstvo. A ne zadovoljstvo ljudi, niti kipova, kako su to činili mekanski mušici. I kao što je spomenuto u suri Ma'un, o kojoj ćemo, ako Bog da, u narednoj emisiji govoriti, oni koji svoj namaz obavljaju tako da se pretvaraju, samo da bi ih drugi vidjeli, i koji ne udjeljuju ni siročetu i čak ne mogu ni da pozajme, a kamoli da udjele, toliko su škrti. E ovdje se vjernicima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa i svim vjernicima naređuje upravo suprotno, jer
ti spomenuti u suri Maun ne vjeruju u sudnji dan, a vjernicima se kaže obavljajte namaz samo radi svog gospodara, njemu se klanjajte i kurban koljite. Zašto je ovo li ovdje toliko važno? Zato što svako djelo da bi bilo ispravno, da bi kod Allaha Dželešanu bilo primljeno, ono treba biti u skladu sa Kur'anom i sunnetom, onako kako je Allah naredio, kako su nas je poslanik sa selem podučio. To je jedan moment, u svojoj formi treba biti ispravno i drugi moment jeste da treba biti sa iskrenim nijetom. Da treba biti urađeno samo iz želje za Allahovim zadovoljstvom i ništa drugo. Jednostavan primjer u tome jeste namaz spomenut u suri Maun. Oni koji klanjaju i pretvaraju se. Klanjaju samo da bi ih neko vidio. Oni koji udjeljuju samo da bi neko kazao kako oni udjeljuju i kako bi se na taj način pokazali pred ljudima. Evo, u proteklim mjesecima smo bili svjedoci mnogih izbornih, predizbornih kampanja gdje su mnoga obećanja, gdje su čak bili i neki projekti, društveno korisni projekti urađeni. E sad, pitanje je šta je bio cilj tih projekata koji su pred izbore izvedeni. Da li je bio cilj da se stekne zadovoljstvo ljudi, da se pridobiju njihova srca i dobije njihovi glasovi na izborima, ili je cilj bilo Allahovo zadovoljstvo, jer Allah voli da se ljudima čini dobro. Naravno, mi ne ulazimo u tuđe nijete, govorimo o sebi. Mi trebamo provjeriti svoj nijet. A šta je nijet, namjera, šta je neko ciljao svojim dijelom, to ostavljamo Allahu Dželešanu, ali samo Allah Dželešanu zna šta je čija namjera i nijet. Ali mi trebamo svoj nijet pogledati. Šta mi želimo s tim? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, povodeći se za ovim ajetom, na hađu prinio kao kurban 100 deva. 100 deva je žrtvovano kao kurban, preklano i podijeljeno meso onima koji su bili u potrebi. Nahranjen je mnogi svijet, mnogi ljudi. Jel? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to radio povinujući se ovom ajetu i tražit će Allahu Dželešanu zadovoljstvo. Međutim, imate mekelije koji su hranili ljude, ali su to hranili kako bi ukazali na svoj ugled, na svoju čast veliku, jel, kako bi se o njima pričalo da hrane, da su plemeniti, da su čestiti, bogati itd. itd. Zato se uvijek čovjek treba vraćati na svoj nijet. Šta mi želimo u svojim ibadetima? Jer ako naši ibadeti, naša dobra djela nisu isključivo radi Allahova zadovoljstva, od njih nemamo koristi. Ako očekujemo protuuslugu od ljudi za to bilo kakvu, mi od njih kod Allaha nemamo koristi. I onda se o dženetlijama u suri Dahr kaže, koji hrane ljude i pomažu, kažu oni innema nut'imukum li vejhi Allah. Mi vas hranimo i pomažemo samo radi Allahovog zadovoljstva. La nuridu minkum jazaa'a wala shukura. Od vas ne želimo niti protuuslugu, naknadu, niti zahvalnost. Ne tražimo čak ni da nam se zahvalite. Jer nama to ne treba. Mi nismo vas nahranili niti pomogli da biste se vi nama zahvaljivali i protuuslugu nam činili i da bi mi kod vas nekog kredita imali sutra da bi vas pozvali, jel, na dobro koje smo vam činili i prigovorili. Ne, samo radi Allahovog zadovoljstva i mi to djelo odmah zaboravljamo. Uradili smo to da bi Allah s nama bio zadovoljan, a ne da bi vi bili s nama zadovoljni. Ne da bi mi u vašim srcima imali mjesto, nego samo da bi kod Allaha na visokom mjestu bili i da bi njegovo zadovoljstvo zaslužili. U ovom kontekstu ima jedan hadis za koji se spominje, bilježi ga Imam Muslim, a prenosi ga Abu Hurere od poslanika sa selem. Spominje se da bi Abu Hurere, kad bi ovaj hadis pričao ljudima, da bi znao pasti u nesvijest. Zbog težine poruke koju on nosi. A u hadisu se kaže da će među prvim, to jest prvi ljudi kojima će biti presuđeno na sudnjem danu i koji će biti bačeni u džehennem, biti šehid, učenjak i karija Kur'ana i čovjek koji je dijelio na Allahovom putu, pod navodnicima. Pa će Allah Dželešanu pozvati onoga koji je poginuo u borbi šehida, pozvat će ga i pitat jesi li upoznat sa blagodatima koje sam ti dao. Priznaješ li blagodati velike koje sam ti dao? Pa će čovjek priznat. I reći će mu Allah Dželešanu šta si ti uradio s tim sve što sam ti dao? Dao sam ti blagodati, šta si ti uradio? Kaže, borio sam se gospodaru na tvome putu radi tebe i poginuo sam. Pa će mu Allah subhanahu wa ta'ala kazati lažiš. Borio si se da bi ljudi rekli on je hrabar i dobio si to što si tražio, pa će biti naređeno da ga se baci u džehennem na glavci. Isto će se uraditi sa učenjakom i onim koji je učio Kur'an, pitaće ga gospodar šta si uradio s blagodatima koje sam ti dao, kazat će naučio sam vjeru, podučavao sam druge
i učio sam Kur'an radi tebe, gospodaru. Pa ćemo se reći, lažeš, učio si da se kaže ovaj je učen i ovaj lijepo uči i karija je. I dobio si to što si tražio, pa će biti strmoglavljen u džehennem. Isto tako s onim koji je dijelio svoj imetak, kazat će gospodaru, ja sam na sve moguće načine, gdje god se mogla sadaka dat, ja sam dao samo radi tebe, pa će mu Allah dželešanu reći, lažeš što si radio, da se kaže, on je plemenit i darežljiv. I dobio si to što si tražio. Ljudi su to rekli i bit će bačen u džehennem. Ovaj hadis sa jednom velikom porukom govori nam koliko je važan nijet, namjera u našim djelima. Zbog čega mi nešto činimo, zbog čega klanjamo, zbog čega skupljamo pare i na hadž idemo, zbog koga postimo, šta želimo sa svojom sadakom i pomaganjem ljudima. Za svaki svoj postupak se upitajmo šta je cilj, šta je namjera, šta je svrha, zbog čega to radimo. I onda dolazi ovo u suri Al-Kauthar, li rabbik, radi tvoga gospodara. Samo radi Allaha to radimo, samo od njega tražimo nagradu, samo radi njegovog zadovoljstva. Od ljudi ništa ne želimo. Nikakvo mjesto u njihovim srcima ne tražimo. I to je prava iskrenost. I to je prava vjera. I to su djela koja će kod Allaha Đelešanu biti kabul, makar bila mala. Allah Đelešanu će i primiti i za njih mnogostruku nagradu dati. A imate ljudi koji će doći sa velikim djelima na sudnji dan da nas Allah toga sačuva. Međutim, namjere su im bile pogrešne. Nisu samo Allahovo zadovoljstvo tražili. Tražili su zadovoljstvo i ljudi. Pretvarali su se. Željeli su da tim svojim dobrim djelima steknu ugled na ovome svijetu, pa će im ona na sudnjem danu biti poništena i kod Allaha neće biti primljena. Nikakve koristi od njih neće imati. Molimo Allaha dželešanu da nas sačuva takve propasti i takvog razočarenja na sudnjem danu, da naša djela budu li rabbik za tvoga gospodara, samo radi njegovog lica i radi njegovog zadovoljstva. Rabbik, kazano je rabbik tvoga gospodara, da se posjeti poslanika alejhi salatu vesselam, da je gospodar onaj koji daje blagodati, koji se brine o svojim robovima, koji ih voli. Isto tako on je gospodar kako tvoj i to ti je velika počast, ali on je stvoritelj i gospodar svih ljudi, svih stvorenja, pa čak i onih koji o tebi ružno govori, Boži poslaniče. I on je i njihov gospodar. I on njima upravlja. I zato se ne brini zbog onoga što oni govori. Inne šani eka huval epter, uistinu onaj, to jest onaj koji tebe mrzi, sigurno će on bez pomena ostati. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su rekli da je ebter mekanski mušrici, to jest onaj koji nema nasljednike, koji je odsječen od nasljedstva, koji će bez spomena ostati, koji je uskraćen dobra, a Allah Đelešanu kaže njima će se to desiti. Pogledajte, moralno dno je da nekoga uvrijedite i prozovete zato što nema djecu, nema mušku ili žensku djecu. Jer to nije njegovoj ruci, to je Allahova Đelešanu odredba. Morate biti baš u moralu dno dna da bi tako nešto kazali. Oni su na taj način uvrijeđali poslanika alejhi salatu vesselam i rekli su pustite vi njega, on niti ima muške djece, a i to što pričajte njegovi sedminici, on će se svi razbježati i on će bez spomena ostati za vrlo kratko vrijeme. Međutim, ova sura je također jedan dokaz da je Kur'an od Allaha Đelešanu ili je najavila ono što će se desiti u budućnosti i desilo je se. A to je da su svi ti ljudi, mekanski mušici, uglednici, tadašnji, koji su o poslaniku sa oselem tako govorili, u stvari oni bez svakog dobra i ovog i ahiretskog ostali, ovog dunjaličkog i ahiretskog i bez spomena. Njihovi potomci danas ne žele da se njima pripisuju, niti se spominje potomak, recimo, Uajla ibn Asa, Ebu Leheba i tako dalje. Ne spominju se njihovi potomci. Oni uopće nisu vrijedni pomena i niko ne želi da se njima pripiše da kaže da su to njihovi preci. Stide ih se. S jedne strane, s druge strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored toga što nije imao muške djece, Allah dželešanu je dao bereket u njegovom potomstvu od njegove kćerke Fatime preko Hasana i Husina radijallahu ta'ala. Pa je njegovo potomstvo veliko danas i porodica Alul Bejt, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je raširena po cijelom svijetu, znaju se dobro, zavedeni su, tačno se zna ko je potomak poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogi su to ljudi, najbolji ljudi na ovom dunjaluku i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iza sebe ostavio u tom smislu veliko potomstvo. Međutim, Allah Đelešanu mu ovdje poručuje da nije potomstvo u stvari to što će čovjek ostaviti spomen i od čega će koristi velike imati.
Čovjek može biti bez potomstva, a da mu Allah Dželšanu ostavi lijep spomen. Kako u stvari ostaje lijep spomen na čovjeka? Dobrim djelima. I zato Allah ovdje poslaniku sallallahu alejhi ve sellem preporučuje da čini dobro, da se ne osvrće na one koji o njemu loše govori. Nije mu Allah Dželšanu ukazao, Boži poslanić, odgovori im, raspravljaj se sa njima. Ne, ti se okreni svome gospodaru, čini dobro. Jer onaj ko čini dobro, dobra djela, Allah Dželšanu na njega ostavi lijep spomen. I kakva je onda korist od tog lijepog spomena? Korist je u tome što kad činite dobro i upućujete ljude na dobro, imate nagradu, kao da ste ga i vi učinili to dobro. Pa se ta nagrada multiplicira. Vi ste ga učinili, drugi uputili na dobro, imate nagradu za to dobro. I druga stvar, oni koji vas po dobru spominju, oni vam i dovu čini. Pa kažu, rahmetullah ali, da mu se Allah smiluje, on je meni kazao to i to. Ili bio je dobar čovjek, da mu se Allah smiluje. I to su sve dove vjernika koji su, ako Bog da, kod Allaha kabuli, od kojih vjernik nakon svoje smrti ima koristi. Od dove koju za njega čine njegovi najbliži, a isto tako vjernici koji su za njega čuli. Poslanik sa oselem danas se spominje svaki dan kroz naše namaze. To je definitivno čovjek i ime koje se najviše spominje na dunjalku. Kroz namaze vjernika, kroz ezane i kamete koji se uče, pa čak i najčešće nadjevano ime na cijelom svijetu na dunjalku danas ime Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah je oživio njegov spomen i dao da se on spominje do sudnjega dana. I to je poruka svakom onom ko želi da na njemu ostane lijep spomen, da čini dobro, da samo radi Allaha Dželešanu ibadet čini, samo od njega zadovoljstvo traži, Allah će na njega lijep spomen ostaviti, da će da bude lijep primjer i da vjernici na njega salavate donese, to jest da mu dove čini, od koji će, ako Bog da, i poslije svoje smrti koristi imati. Evo, to je u najkraćem sura Al-Kautar, koja nam govori o velikom mjestu koje je poslanik sa selem ima kod svoga gospodara. Najpočašćeniji čovjek kod svoga gospodara. Allah mu dao veliko dobro i traži od njega da bude zahvalan. Upućuje nas sura da su blagodati ahiretske i dženecke bolje i vrijednije i njima se trebamo više nadati i radovati od ovih dunjalučkih. I da trebamo biti zahvalni prije svega kroz svoj namaz i pomaganje drugima, jer vjernik je koristan član zajednice. Allah Dželešanu je njemu dao, pa i mi dajemo i drugima, samo radi Allah Dželešanu, nadajući se njegovom zadovoljstvu, korisni smo članovi zajednice. I ovo je utjeha poslaniku sa selem na kraju, kao što su i sura Vadduha i Inširah, utjeha Božijem poslaniku sa selem, da ne osvrće se na ono što drugi govori o njemu, nego da se okrene svome gospodaru i da se raduje onome što mu njegov gospodar obećava i što mu je već dao i dodijelio. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam makar neka od ovih značenja i uputa prilikom čitanja i učenja ove sure naumpadnu, da nam budu poruka, uputa i utjeha, da se nadamo Allahu i Dželešanu nagradi i da ne obraćamo pažnju na ono što nam eventualno ljudi o nama kažu, da budemo iskreni u svojim djelima, jer će nam ona takva, ako Bog da, samo na drugom svijetu koristiti. Amin, ja rabbel alemin.